Cik BiH jednoglasno potvrdio rezultate izbora za sve nivoje. Dodik predsjednik Srpske, Cvijanovićeva član predsjedništva Bosne i Hercegovine. U Banja Luci protest opozicije ispred RTRS-a. Budući poslanik SDS-a Aleksandar Trninić u hapšenju, nisam kupovao glasove. Narodna skupština Srpske je usvojila prijedlog budžeta i ekonomskih reformi za 2023. godinu. Održane sjednice lokalnih skupština u Prijedoru i Tesliću. Vrijeme i sutra sunčano, uveče na oblačenje.